pitanje o tome šta znači barzuh. Barzuh to znači međustanje duše poslije smrt i do sudnjeg dana duše će ostati u jednom mjestu, mi možemo da kažemo, ili možemo da kažemo u jednom staniju, koja stanija se zove barzah. I gdje duše će biti kao spremne za do konačne odluke. Kao beba bude spreman u utrob u svoje majke i ako je zdrava beba i kada se bude rođen, onda on bude zdrav i ako je bolestan, ako nije redo, onda sa svom bolest on se tokom ovo 9 mjeseca on se odraste. I časni Kur'an nama pokazuje da je poslije smrt svaka duša će saznati da li će ići u džennet i da li će ići u džahannam. I onda poslije smrt isto će početi jedna vrsta nagrada ili jedna vrsta kazna. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u groblje će otvoriti jedan prozor. Iako je čovjek ići u džennet, on će osjetiti neki miris, osjetiti nešto blagodati. Iako čovjek će ići u džahannam, on će osjetiti neka Božja kazna ili nešto što nije nešto teško. Ali ovo period barzah, ovo vrijeme, njihove duše će biti spremni da bi ukusili taj blagodati džennet, ali bi dobili taj kazna i da mogli da bi njihove tijele bi mogli da drži taj kazne ili taj blagodati. I ovo će biti do sudnjeg dana. I časni Kur'an nama govori da poslije smrt do sudnjeg dana će biti toliko razdeljena za vrijeme i možda da bude 1 bilion godina ili možda više, to Bog zna. Ali časni Kur'an kaže, tada čovjek će reći, život na ovom svijetu je toliko daleko i on će misliti za toliko vrijeme prošao kao život na ovom svijetu bio samo dan, jedan kao dan ili dio dana. I čak neki će reći, niste shvatili, to je bio još kraće. I zato časni Kur'an kaže za taj dan, va basaro kal jomal hadid, taj dan tvoj vid će biti oštor. To znači tada čovjek će shvatiti neke stvari što obično on ne bi shvatio. I duše će biti spremne tokom ovo vrijeme i tada kada oni su već spremni da dobijaju taj nagrada ili kazna i onda konačno Allah će odlučiti i onda će prođe taj period ovo barzah i onda dolazi taj sudnjeg dana. I tako prema Božje riječima što nama govori i mi možemo da dobijemo poruka, tu je taj stanje koje se zove barzah i tako će biti inša Allah.